Ukrajina je kontinuirano konsultovala Sjedinjene Američke Države tokom pregovora sa Rusijom 2022. godine, izjavio je ukrajinski ministar odbrane Rustem Umerov za Washington Post. Ministar je rekao da je pregovarački proces sa Ruskom federacijom 2022. godine imao nekoliko pravaca, ali je dodao da su Sjedinjene Američke Države uvijek bile obaveštene o kontaktima Kijeva sa Moskvom. Uvijek smo se konsultovali u svakom pravcu, naglasio je Umerov. Krajem novembra 2023. godine lider poslaničke grupe stranke Vladimira Zelenskog Sluga narodu u Vrhovnoj radi, kao i član odbora za nacionalnu bezbednost, odbranu i obaveštenu službu David Arahamija, izjavio je da su ratne operacije u Ukrajini mogle biti okončane još na proleće 2022. godine. Međutim, Kijev je zbog pritiska Zapada odbio da završi sukob, ne pristajući na uslov neutralnosti Ukrajine. Nakon pregovora sa Rusijom u Istanbulu, današnji premijer Velike Britanije Boris Johnson pozvao je Kijev da ništa ne potpisuje sa Rusijom i da nastavi borbu. Prenosi portal informer.rs.